Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Srbiji su u posljednje 24 sata potvrđena nova 203 slučaja koronavirusa, a još dve osobe su preminule, pokazuju podaci sa sajta covid19.rs. Testirano je 6504 osoba, ukupno 1.213.404. Na respiratorima je 25 pacijenata. Direktorka Kliničkog centra Vojvodine Edita Stokić rekla je za RTS da je u toj ustanovi na današnji dan hospitalizovan 21 pacijent oboleo od COVID-19. Zbog stanja vitalnih funkcija i zdravstvenog stanja, tri pacijenta su na mehaničkoj ventilaciji, navela je Stokićeva. Nošenje zaštitnih maski uskoro će biti obaveza i na otvorenom prostoru kada dolazi do kontakata, kaže imunolog Srđa Janković. On je na televiziji Prva rekao da u zatvorenom prostoru uopšte nema diskusije da je maska neophodna i poručio da su fizička distanca i maske okosnica prevencije zaražavanja i oboljevanja i prevencija umiranja od bolesti COVID-19. U takozvanoj Beloj zgradi u Staroj Pazovi danas su podeljene preostale novčane nagrade najuspješnijim učenicima u prethodnoj školskoj godini koje nagrađuje opština Stara Pazova. Ove godine je dodela novčanih nagrada organizovana po manjim grupama, a u posljednjoj su bili učenici iz osnovnih škola iz Nove Pazove, Golubinaca, Vojke, Staropazovačkih, Čmelih i Aranicki i tri srednje škole. Đacima i sportistima generacije je uručeno po 20.000 dinara i nosiocima Vukove diplome po 15.000 dinara. Čestitajući nagrađenima, Boško Milojević, predsjednik aktiva direktora, im je poželeo da i u nastavku školovanja i u životu nastave da nižu uspehe, a lokalna samouprava ulaže u obrazovanje i mlade, u želji da i nakon završenog školovanja ostanu u ovoj sredini gde ima dovoljno radnih mesta i da je svojim radom unapređuju, naglasio je predsjednik Đorđe Radinović. U prethodnoj školskoj godini u 13 škola na teritoriji Staropazovačke opštine bilo je ukupno 48 vukovaca i 16 đaka i sportista generacije. Agencija za bezbednost saobraćaja apeluje na sve učesnike u saobraćaju za dodatni oprez jer su zbog kiše kolovozi vlažni i klizavi pa su uslovi za bezbednu vožnju otežani, a samim tim je i rizik od nastanka saobraćajnih nezgoda povećan, saopšteno je danas iz agencije. Podaci Agencije za bezbednost saobraćaja pokazuju da se u 2019. godini na teritoriji Republike Srbije dogodilo 2896 saobraćajnih nezgoda u kojima je kliza u kolovoz prepoznat kao jedan od uticajnih faktora. Posebno apeluju na povećan oprez u gradskim sredinama, u blizini pešačkih prelaza, u zonama škola i na semaforisanim raskrsnicama gde je povećano prisustvo dece i pešaka. Prema rasporedu Zavoda za transfuziju Vojvodine, Golubinčani će moći da daruju krv u subotu 17. oktobra u prostorijama osnovne škole u vremenu od 8 do 10.30. Vojčani se u redovnu akciju mogu uključiti istog dana, ali od 11.30 do 14 časova, također u osnovnoj školi. Krv mogu dati osobe koje nisu imale simptome gripa u posljednjih 28 dana, zdrave osobe od 18 do 65 godina koje imaju više od 50 kg, muškarci ako je prošlo 3 mjeseca od posljednjeg davanja krvi i žene ako je prošlo 4 mjeseca od posljednjeg davanja krvi. Redovnu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi sprovode zajedno na Pokrajinski zavod za transfuziju i opštinska organizacija Crvenog krsta. Mlada staropazovačka glumica Teodora Kušić zajedno sa koleginicom glumicom Danicom Petrović u petak će pred domaćom publikom izvesti pozorišnu predstavu Adrenalin ili Navikavanje na pakao. Triler satiru po tekstu Mirjane Ojdanić autorski tim prvi put igra u Staroj Pazovi i to u humanitarne svrhe za 33-godišnjeg Dražena Vučića iz Novog Sada koji boluje od metastaze melanoma na limfnim žlezdama. Draženu je potrebno 180.000 evra za terapije u Izraelu. Humanitarna predstava za Dražena počeće u 20 časova u pozorišnoj sali, a cena ulaznice je 250 dinara.
Sutra prepodne sunčano, a posle podne povećanje oblačnosti uz moguću kišu krajem dana. Minimalna temperatura 9, a maksimalna dnevna do 15 stepeni. Za vikend još svežije. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.